Delta fondacija i Danubius, fabrika brašna i testenina, nastavili su trogodišnju saradnju sa Crvenim krstom Srbije na projektu pomoći narodnim kuhinjama u Srbiji. Korisnicima narodnih kuhinja u Paraćinu, Kruševcu i Trsteniku donirano je više od 18 tona brašna i 800 kg testenina, čime su podmirene mesečne potrebe kuhinja za ovim životnim namirnicama. Na poziv fondacije, američki trener Daniel Kiš preneo je slabovidoj i slepoj deci, njihovim nastavnicima i roditeljima, svoja iskustva i znanja o kretanju uz korišćenje eholokacije. Trodnevni treninzi i radionice održani su u školi za osnovno i srednje obrazovanje dece Milan Petrović u Novom Sadu. Ovaj projekat je upravo nastao zahvaljujući Delta fondaciji. Ja ih puno pozdravljam, to su predstavnici i zahvalnost ogromna u ime dece, roditelja, stručnjaka. U akciji pod sloganom Trčimo za decu leptire u okviru tradicionalne trke zadovoljstva Beogradskog maratona učestvovalo je više od 400 zaposlenih u Delta Holdingu. Volonterska akcija imala je za cilj prikupljanje sredstava za decu obolelu od retke kožne bolesti. Od priloga zaposlenih prikupljeno je 215.000 dinara, a isto toliko donirao je i Delta Holding. Donacija od 430.000 dinara uručena je udruženju Debra za obolele od bulozne epidermolize. Pod pokroviteljstvom Delta Holdinga, Privredna komora Srbije i mreža Globalnog dogovora u Srbiji organizovali su tribinu Globalno znanje, lokalni uticaj. Tribina je okupila istaknute stručnjake u oblasti društveno odgovornog poslovanja i predstavnike kompanija članica Globalnog dogovora Ujedinjenih nacija. Specijalni gost na poziv Delta Holdinga bio je svetski ekspert iz oblasti društveno odgovornog poslovanja Dir Colin. Kao primer dobre prakse, on je naveo izveštaj o održivom poslovanju Delta Holdinga za 2012. godinu, jedini izveštaj domaće kompanije koja je verifikovala revizorska kuća. U saradnji sa Floridom Bell i klubom bajkera Dream Riders iz Inđije, Delta fondacija organizovala je 2013. godine 2 akcije Jumbo bajkerska avantura. U junu, povodom Međunarodnog dana deteta, bajkerski karavan posetio je mališane iz Dečijeg sela u Sremskoj Kamenici, a u septembru decu iz Dečijeg sela iz Kraljeva. Osim bajkerskih igara, najveću radost deci izazvala je maskota pande koja je delila Jumbo paketiće. Danas imamo ovu lepu aktivnost, zahvaljujući Delta fondaciji i članicama donatorskog pula Delta Holdinga, sa kojima mi imamo jednu izvanrednu saradnju tokom dugih niz godina, pomažu našu ustanovu i pomažu pre svega našu decu. U saradnji sa kompanijom Delta Sport, Delta fondacija opremila je nameštajem i spravama za vežbanje boravak za decu sa invaliditetom pri Centru za socijalni rad opštine Sečanj. Donacija je deo projekta Pomozimo srcem, koji ima za cilj unapređenje uslova za edukaciju i razvoj kapaciteta osoba sa mentalno-intelektualnim invaliditetom, kao i poboljšanje opštih uslova rada dnevnih boravaka u Srbiji. Nadam se da će budućnost ove dece biti sagledana i sa strane i dalje Delta fondacije, ali i oni su očigledno dali primjer i drugim donatorima da pomognu našoj lokalnoj zajednici. Inkluzivni centar u Zemun Polju renoviran je zahvaljujući donacijama Delta fondacije i kompanijama koje su se odazvale pozivu, firmama Exing i Beovert sa podizvođačima. Povodom dana davanja i zvaničnog otvaranja Centra za decu sa invaliditetom Mesto susreta, predstavnici fondacije donirali su i zasadili 12 stabala jabuka iz asortimana Delta Agrara. Stara trošna kuća sada ima novi izgled i mesto je susreta mališana i njihovih porodica jedinstvenog u ovom delu grada. U akciji uvek ima mesta za dobre stvari i dobre ljude
Tim Delta fondacije Juhora posetili su decu i mlade iz Zavoda za vaspitanje u Beogradu i učenike škola za decu oštećenog sluha iz Kragujevca. Uz druženje i pantomimičarsku predstavu izvođenju glumca Marka Stojanovića, deca su imala priliku da nauče nešto novo o pravilnoj i zdravoj ishrani. Program podrške profesionalnom razvoju dece bez roditeljskog staranja Fond za budućnost prošle godine izveo je 7. generaciju stipendista. U okviru programa stipendisti su između ostalog posetili fabriku Gala u Mionici, gde su se upoznali sa tehnološkim procesom flaširanja vode i načinom organizacije poslova u fabrici. U školskoj 2013-2014. godini program pohađa 38 stipendista, srednjoškolaca i 15 studenata. Kao i svake godine, po završetku programa, stipendistima su uručeni sertifikati, a najbolji među njima dobili su tablet računare. Mnogo je bitno danas kako doći do posla. Mnogo je bitno kako se pokazati na tom poslu, a to je nešto što ne možemo da naučimo u školama, a izuzetno je bitna karakteristika danas, možda čak i bitnija nego način rada tog našeg posla. I zato još jedno hvala i to je bilo. Na edukativno-rekreativnom kampu na Zlatiboru stipendisi su obnovili sve ono što su naučili na radionicama. Dobitnici finansijskih grantova za obrazovanje nastavili su već drugu godinu sa usavršavanjem u zemlji i inostranstvu. Jedna studentkinja završila je studije, a 2 mladih talenata pridružilo se grupi od 9 studenata. Osim podrške studentima, fondacija je pomogla i održavanje međunarodnog takmičenja u rešavanju studije slučaja u organizaciji Fakulteta organizacionih nauka u Beogradu. Delta fondacija obeležila je 6 godina rada uručenjem novčane pomoći Materinskom domu u Zvečanskoj ulici. Time je obeležila i višegodišnju uspešnu saradnju sa Centrom za zaštitu odojčadi, dece i omladine u Beogradu. Delta Holding je u proteklih 6 godina uložio u društvenu zajednicu 31 milion evra u 1828 humanitarnih akcija i na taj način pomogao više od 330.000 stanovnika Srbije. U zadužbini Delta Holdinga Sunce održana je druga proslava nove godine. Za korisnike centra pripremljen je veseo novogodišnji program i podeljeno 100 paketića. Kao posebno iznenađenje izvedena je predstava Vuk i Deda Mrazova družina. Za doprinos društvenoj zajednici fondacija je dobila brojne zahvalnice i priznanja. Svakako, najznačajnija među njima je nagrada Virtus za doprinos socijalnom uključivanju.